Ruska vojska nastavlja uspješnu operaciju na Pokrovskom pravcu u DNR-u. Dan ranije je objavljeno da ruske snage imaju još 10 km do najvećeg logističkog čvorišta ukrajinske vojske u Donbasu, ali na ovoj teritoriji postoje uporište ukrajinskih snaga na koje ruske trupe trenutno jurišaju. U protekla 24 časa jurišne grupe ruske vojske uspjeli su da zauzmu naselja Nikolajevka i Žuravka. Sada im je cilj Selidovo koje je udaljeno nešto više od kilometra. Paralelno, oružane snage Rusije su već počele da se bore u selu Novoželeznoje, gdje ukrajinska odbrana nije organizovana. Prema više izvora navodi se da je Novoželeznoje već u ruskim rukama. Uspjehe ruske vojske potvrđuju i ukrajinski izvori. Šta više, akcenat je stavljen ne samo na nedostatak rezervi koje je komanda oružanih snaga Ukrajine poslala u avanturu u Kurskoj oblasti, već i na nizak kvalitet komandovanja snagama. Konkretno, izvor Deep State-a koji radi za glavno obaveštenu upravu Ukrajinskog ministarstva odbrane primećuje da su se ruske trupe već približile autoputu koji od Karlovke vodi ka Pokrovsku. Selidovo se nalazi južno od ove saobraćajne arterije. Oficiri ukrajinske vojske priznaju da neće moći da organizuju novi front ispred ruskih jedinica koje napreduju. Tempo napredovanja oružanih snaga Rusije je previsok. Jurišne grupe upadale su u naseljena područja bukvalno odmah za ukrajinskim jedinicama koje su bile u povlačenju. Podsjetimo, ukrajinski vojni eksperti su ranije predvidjeli da će ruska vojska stići do Pokrovska najkasnije u septembru. Međutim, posljednjih dana ove prognoze su ozbiljno revidirane. Sada u Kijevu ne isključuju da bi juriš na grad koji je strateški važan za odbranu Ukrajine u Donbasu mogao da počne već u avgustu.